Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. U Srbiji je oko 2 miliona nelegalnih objekata. Da bi se tome stalo na put, na snagu su stupile izmene zakona o ozakonjenju. Državna sekretarka u Ministarstvu građevinarstva Aleksandra Damjanović rekla je za radio televiziju Srbije da je cilj donošenja zakona o ozakonjenju da se najveći broj objekata ozakoni, odnosno da se vrati u legalne tokove. Novina u zakonu je da se ne čeka okončanje upravnog spora, istakla je državna sekretarka. A svi oni koji su gradili posle stupanja na snagu zakona o ozakonjenju 2015. godine nisu predmet ozakonjenja ni po osnovnim ni po najnovijim izmenama zakona. Austrija podržava napore Kosova da bude primljena u članstvo Interpola, rekao je austrijski kancelar Sebastian Kurz agenciji APA povodom današnje posete Prištini. Kurz tvrdi da je i njegov koalicioni partner Slobodarska stranka Heinza Kristijana Štrahea promenila svoj stav s tim u vezi. Naime, Štrahej je prilikom nedavne posete šefa srpske diplomatije Ivice Dačića Beču najavio da Austrija neće podržati prijem Kosova u Interpol niti u bilo koju međunarodnu organizaciju dok se ne postigne rešenje između Beograda i Prištine. APA dodaje da vlada u Beču navodi da je Kurz dogovorio sa Štraheom i ministrom unutrašnjih poslova Herbertom Kiklom da će Austrija na tom sastanku prihvatiti članstvo Kosova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić odbacio je kao potpuno netačne navode da je u Srbiji medijska mreža postala predmet remetilačkog državnog monopola i poručio da je njegova vlada prva koja se u najvećoj meri moguće meri odrekla sopstvene uključenosti u medije. Vučić je u autorskom tekstu za EU Observer, odgovarajući na kritike italijanskog novinara Matea Trevizana, naveo da je kao predsednik Srbije retko reagovao na medijske napade protiv zemlje koju predvodi. Na sednici Skupštine opštine Stara Pazova zakazano je za petak 9. novembar, između ostalog pred odbornicima će biti razmatranje informacije Odeljenja za poljoprivredu o žetvi strnina na teritoriji Staropazovačke opštine, pripremljene od strane stručne službe Odeljenja za poljoprivredu na osnovu dobijenih podataka od poljoprivrednih preduzeća i zadruga. Prema podacima, zbog učestalih kišnih perioda, različit je kvalitet zrna pšenice, ostvareni su dobri prinosi u proizvodnji ozimog ječma za preko 14%, u proizvodnji pšenice za preko 22%, veći u odnosu na prošlogodišnji prinos. Za otkup istih nije bilo zastoja, jer na teritoriji opštine postoji dovoljen broj silosa za prijem robe, navodi se u informaciji o žetvi strnina za ovu godinu. Domaći akcioni triler Južni vetar u režiji Miloša Avramovića, u kojem glavnu ulogu tumači Miloš Biković, sutra i prekosutra, 7. i 8. novembra, stiže u pozorišnu salu u Novoj Pazovi u terminima od 18. i 20. časova. Cena ulaznice je 250 dinara. Prva samostalna izložba dve perspektivne umetnice Dragane Malešević i Ivone Medić otvorena je sinoć u galeriji Centra za kulturu Miro Brtka u Staroj Pazovi. Umetnice inspiraciju nalaze u svakodnevnom okruženju koje posmatraju kroz različite filtere, pa imamo motive ljudskog lica, figure i životinskog sveta donete na slikarsko platno u različitom maniru. Radovi će u galeriji biti izloženi do 28. novembra. Zbog elektromontažnih radova u Golubincima sutra 7. novembra u periodu od 7.30 do 14 časova bez struje će biti sledeće ulice: Železnička od broja 9 do 103, od broja 22 do 108, Budovarska, Maradička, Grobljanska od broja 29 do 151 i od broja 36 do 138, Nikole Tesle, Sremska, Vojvođanska, Zanatlijska, Đurđevska, Dobroa 119, Fruškogorska i Mihajla Pupina. Kraći prekid u ostalim ulicama biće u 8.30 i u 14 časova. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Selektor fudbalera Srbije Mladen Krstajić saopštio je spisak igrača za poslednja dva meča u Ligi nacija protiv Crne Gore, koji se igra 17. novembra, i Litvanije tri dana kasnije. Strateg Orlova je za naredna dva meča u nacionalni tim vratio Luku Jovića i Ljubomira Fejsu, dok na spisku i dalje nema Luke Milivojevića i Matije Nastasića. Vreme sutra sunčano i toplo, minimalno od 0 do 8, maksimalna dnevna od 14 do 20 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.